Organizatori prvenstva Bosne i Hercegovine u džudu ističu da je ovo takmičenje veoma značajno za opštinu Pale, kao i za razvoj ovog plemenitog borilačkog sporta. Prvi put na Palama se održava takmičenje ovakvog ranga što se tiče judo sporta, to je prvenstvo Bosne i Hercegovine. S ovoga prvenstva, prva i druga mjesta, će izboriti pravo u reprezentaciji Bosne i Hercegovine koji će nastupati u ovoj godini na prvenstva Balkana, Evrope, svijeta i svim međunarodnim takmičenjima koja se boduju za evropsku i svjetsku ranglistu. Želim da se zahvalim svima onima koji su došli na Pale da posjede našu lijepu opštinu Pale i nadam se da ćemo u narednom periodu organizovati mnogo, mnogo veća i mnogo jača prvenstva nego što su ova danas. Evo što se tiče judoa nekako, dok Nemanja nije došao na prijestav svjetskog prvaka, judo generalno je bilo i sve borlačke vištine su bile malo po strani. Kako je Nemanja uzeo tu svjetsku medalju, judo se izdiglo. Koliko to generalno znači za vas kao sport? Pa je ovako da vam kažem, kako je Nemanja postao prvak svijeta, kod nas u judo klub Romanija došlo je sigurno preko 20 novih članova, počela se baviti judom. Znate kako je, kad je Novak Đoković bio najbolji na vrhu svijeta, tad su svi roditelji htjeli da djeca treniraju tenis, da se bave tenisom, tako sad kako je Nemanja ostvario ovaj veliki uspjeh, sad svi roditelji žele da što je normalno i što nema ništa ljepše na svijetu da bude neko vrhunski sportista, osvaja evropske i svjetske rezultate i naravno da ima odjeka i odsjaja tog Nemanjnog rezultata u svim judo klubama i u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Srbiji i svi u čitavom našem regionu. Koliko je značajno ovo takmičenje za sam grad istočno Sarajevo, u ovom slučaju na Palama? Pa ovako, naravno da je veliki značaj kada smo dobili pošto smo dobili organizaciju prvenstva Bosne i Hercegovine, veliki značaj i za opštinu Pale i za grad istočno Sarajevo. Ja ovom prilikom želim da se zahvalim i opštini Pale koja je glavni pokrovitelj i koja nam je pružila veliku pomoć u organizaciji ovoga prvenstva i naravno i skupštini grada i gradu istočno Sarajevo i mnogim javnim preduzećima sa ove opštine. Želim da kažem da u judo klubu Romanija imamo oko 100 članova, sva djeca, svi momci koji god želi od 7 pa do 40 godina, koliko god hoće, mogu da dođu ponedjeljkom, srijedom, petkom u 6 sati u osnovnoj školi Pale, da se druže sa nama u našem lijepom klubu. Mislim naravno i garantujem da će im biti zanimljivo i da imaju mnogo toga da nauče u tom klubu. Gosti današnjeg prvenstva Bosne i Hercegovine na Palama bili su najbolji evropski trener i svjetski šampion u džudu, otac i sin Ljubiša i Nemanja Majdov. Majdovi su izrazili zadovoljstvo posjetom i istakli da je prvenstvo organizovano na vrhunskom nivou. Svake godine mi nastojimo da organizujemo prvenstvo Bosne i Hercegovine u nekim kategorijama u istočnom dijelu Republike Srpske, to jeste, mislimo na Višegrad, istočno Sarajevo, Trebinje i taj dio, i da ravnomjerno rasporedimo isto tako tamo prema banjalučkom kraju. Što se tiče ove godine to na Palama, tako da mnogo znači ovaj turnir za lokalnu zajednicu, za klubove, za razvoj klubova na istočnom Sarajevu, a mi znamo da judo klubovi iz istočnog Sarajeva su vrlo imaju vrlo talentovan djecu i dobar sistemski dio rada, tako da vrhunske rezultate u judu pravimo upravo i najjače vrhunske rezultate pravimo upravo iz istočnog Sarajeva, judo klubova iz istočnog Sarajeva. Što se tiče judoa u Bosni i Hercegovini pa i šire, vi ste i alfa i omega tog sporta. Koliko je teško organizovati jedno ovako? Pa vidite, domaćin se ovdje judo klub Romanija potrudio da organizuje vrhunski, međutim i ova u ovoj prelijepoj sali imaju vrhunske uslove, to je opet zahvala lokalne zajednice koja nam je obezbijedila u salu i ovaj dio. Načelnik Jugović je tu uvijek koji nastoji maksimalno da pomogne sport i ne samo judo, nego vidim da sve sportske grane pomaže u razgovoru sa svojim kolegama, trenerima. Pa sve najbolji džudisti u Bosni i Hercegovini okupili se na Palama, to je u istočnom Sarajevu, i sigurno da veliku mogu reći da grad Pale s ponosom može da kaže da je organizator i posebno što imamo super dvoranu Peki, jer bukvalno najbolje smotre se mogu održati ovdje. A što se tiče džuda, mislim da je ovo jedan od ljepših organizovanih turnira i mislim da će bukvalno tek sada džudo u Republici Srpskoj da raste. Uveli smo i program džuda u škole, tako da će tek džudo da se diže na neki novi nivo. Rukovodstvo Džudo Saveza Republike Srpske je, mogu reći, došli novi ljudi, mladi ljudi, ljudi koji žele da dignu džudo na veći nivo, tako da mislim da tek džudo u Republici Srpskoj tek najbolje slijedi. Evo što se tiče kluba Randori,
koliko je takmičara danas ovdje? Pa tu je, ne znam tačno, oko 10-15 takmičara, a što tiče mlađe grupe, tu je petero takmičara koje ja vodim i ja danas budem trener, to petero djece, to je moja grupa i očekujem od njih naravno minimalno 3 zlatne medalje. Evo Nemanja, zahvaljujući tebi, u stvari prije tvog osvajanja svjetske zlatne medalje, judo je nekako bio malo zapostavljen, u stvari sve te borlačke vještine su bile malo po strani. Kako si ti došao na prijestoj prvo mjesto, judo se apsolutno nekako izdiglo iz te prašine. Koliko ti to znači? I pored te tvoje medalje svjetskog prvaka... Pa judo je, samo mogu reći, ako ne, ali mislim da je sport broj jedan u Republici Srpskoj. Mnogo djece se upisalo, mnogo klubova se otvorilo, mnogo se judo, mnogo su ljudi upoznali šta je judo, mislim kako funkcioniše, dosta ljudi nije znalo. I jer ipak to olimpijski sport, to je sport ovaj stari japanski samurajski sport koji je proglašen za najbolji sport za razvoj djece u pubertetu. I mislim, tek sad treba judo izađe, mogu reći, na tu neku svjetlost, jer stvarno zaslužuje, to je strašno dobar sport. Ne morate biti šampioni, bit će sigurno ličnosti koje ste spremni na sve uslove života. Ali hvala Bogu, tek dižemo judo i mislim da ću ja svojim rezultatima još više dignem judo na veći nivu. Evo, ti si idol svih mladih danas, ne samo sportista, nego generalno dječaka koji ne treniraju ništa. Kako teče jedan tvoj dan kad si na treningu i van obrata? Pa kad sam u sezoni, to je kad treniram, nema puno tu zezanja, to je ustanete i trenirate, radite 3 treninga dnevno, bukvalno 6 sati dnevno, samo trenirate i spavate. I to je život koji sam ja odlučio i to je život, bukvalno to mi određuje moju sudbinu. A kad odmaram, onda naravno odmaram jako i sa svim uživanjem. Evo što se tiče nekog narednog perioda, gdje si? Idem za 2 sedmice, idem na Grand Prix u Kinu, to je početak olimpijske norme. Posle toga vežem 3 sedmice sa treningom u Japanu, u Tokiju, onda se vraćam kući i onda idem veteranske igre. Bukvalno plan je veoma gust i svaki mjesec imamo neki turnir. Bukvalno ne znam kada ću da odem na pauzu, to je mali problem, bar meni psihološki, što ne znam još uvijek kada ću naći vrijeme za pauzu. I što je jedna poruka za naše mlade koji će da gledaju ovaj prilog i misu se? Pa da se bave bilo kojim sportom, naravno ako mogu judo, ako im se sviđa nek se bave judom, ali bilo koji sport, bilo koja sfera života, da ne samo poruka mladim, poruka njihovim roditeljima i poruka njihovim trenerima, da vjeruju u svoju djecu, da sanjaju velike snove i da mi možemo bukvalno odavde da budemo najbolji na svijetu, da bukvalno ta neka psihička barijera, slomimo neku psihičku barijeru što prave naši roditelji, uopšteno djeca i treneri, baš će naše dijete da bude najbolji na svijetu, što ne bi bilo. Bukvalno svi živimo na istom svijetu, jedemo istu hranu, tako da samo da vjeruju u svoje snove i da mogu da postignu sve što mogu da zamisle. Evo Nemanja, za kraj razgovora, što si rekao, ta psihička priprema i sve to, ti si veliki vjernik, koliko ti to daje snage i koliko vjetar u leđa da postigneš sve ono što i jesi danas? Pa to je moja tajna uspjeha, iskreno, to je moja glavna snaga i ono što mi daje samopoznanje. Ljudi me pitaju kako imam toliko samopoznanje da najavim titulu šampiona svijeta neke turnire da ću osvojiti, ali to nema veliko dosta samopoznanje, već veliku vjeru u Boga, a iz te velike vjere u Boga proizilazi moje samopoznanje. To je nešto što je, mogu reći, smisao ovog života i nešto što je mi najbitnije u ovom životu, čak bitnije od judova, tako da je to moja tajna uspjeha i ko je vjernik i molim djecu da što više ide u crkvu, da postoje, da se pričešćuju, jer to je glavna snaga i tad možete sve, a bez toga ne možete ništa. Evo Nemanja, ti si osvojio sve što se moglo osvojiti što se tiče judoa, sad je na tebi da to svoje znanje preneseš na klince i nadamo se da će to tako i da bude u budućnosti. Pa ako Boga nismo još osvojili, imamo još olimpijsku medalju. Osvojili smo evropsko, svjetsko, sada još olimpijsko i onda možemo da se bacimo na trenerski posao u kojem ja već treniram judo klub Randori i djecu i to je najbolja ekipa Bosne i Hercegovini i planiram, to jeste obećavam da će iz te ekipe biti sljedeći šampion svijeta. Hvala vam. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da su borilački sportovi veoma razvijeni kada je riječ o palama. Jugović je naveo da je zadovoljan radom borilačkih sportskih kolektiva koji djeluju na području pala. Ono što je veoma važno da imamo dosta domaćih takmičara sa područja Sarajevsko-Romanijske regije, imamo prisutane i svjetski prvak u judovu Majdov, tako da zaista ovaj skup je veličanstven i iduće godine imamo namjeru da od ovoga pokušamo napraviti nešto više, možda čak i balkansko prvenstvo, zavisi od toga kako će određeni tehnički detalj da se ispoštuju. Mislimo da smo na dobrom putu i Pale jesu prijestolnica judoa, znajući koliko imamo klubova i kakve imamo reprezentativce i takmičare od Subotića nadalje, od veterana i od novih judista, tako da što tiče Pala i Paljana i judoa ovdje zaista nema problema. Načelniče, ovo nije jedino sportsko dešavanje na nivou države Bosne i Hercegovine da se održava upravo na palama. Koliko je to značajno za naš grad?
Pa sigurno da je značajno. Sad, da li smo ravnomjerno zastupili sve sportove, to treba da bude predmet analize. Ali kada su u pitanju borilački sportovi, to je sigurno. Na dobrom putu judo, karate i svi ostali, kada su u pitanju kolektivni sportovi, vjerovatno moramo voditi računa da se tu napravi jedna korektnija selekcija, prije svega da se izdvoji kvalitet, ali šta ćemo, korak je jedan po jedan, pa će vjerovatno da na kraju to izrodi u jednu ozbiljnu priču. Vi ste i ovaj put kao opština stali uz sportiste. Ja sam uvijek, ne samo uz sport, nego uz bilo koji događaj koji lokalnoj zajednici nešto znači. I zaista nastojim i subotom i nedeljom i bilo kad, gdje god me pozovu da budem tu, jer to je na kraju krajeva i moja obaveza. Ne zato što je to neophodno, nego zato što ljudi treba da prepoznaju kroz mene kao kroz prvog čovjeka opštine da je to nešto što je važno. A mislim da je za Pale sve važno, jer bukvalno moramo da se izdvojimo i moramo da postajemo grad, jer mi to u stvari jesmo. Na današnjem takmičenju učestvovalo je oko 400 takmičara iz 40 klubova sa područja cijele Bosne i Hercegovine. Prvenstvo je organizovano u sklopu godišnjeg kalendara Judo Saveza BiH za 2018. godinu, a organizator i domaćin takmičenja je Judo klub Romanija Pale.